Kakva je trenutna epidemiološka situacija u Kolašinu? Pitamo u nastavku predsjednika opštine, gospodin Milosav Bato Bulatović. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Prije par dana javnost je informisana o tome da se sumnja da je virus korona stigao u Kolašin jer je turista, strani oficir iz Evrope, 10 dana boravio u jednom poznatom hotelu u gradu, pa je po njegovom odlasku stigla vijest o njegovim zdravstvenim tegobama. Koliko je osoba pod nadzorom, kakva je situacija? Da, to su tačni podaci. To lice je boravilo u našem gradu, međutim po povratku u svoju zemlju je dobilo simptome i analizom se, dakle testiranjem, je utvrđeno da je to lice pozitivno, dakle da ima virus. Međutim, ja želim da naglasim da su poslije toga ovdje preduzete jako ozbiljne mjere i da su svi ljudi koji su eventualno mogli imati komunikaciju sa tim licem stavljeni u izolaciju. Dobili smo kasnije podatke da niko od njegovih prijatelja, jer je on ovdje boravio sa svojim prijateljima iz inostranstva, nije pozitivan na koronavirus, što znači da mi očekujemo da će ipak ovdje, da kažem, svi ljudi koji su eventualno mogli imati komunikaciju sa tim licem ostati zdravi. Pošto ste me pitali vezano za broj ljudi, broj lica koja su u izolaciji ili samoizolaciji, ja bih naglasio da mi podatke dobijamo od epidemiološke službe iz Bijelog Polja, a ta služba je nadležna za opštine Bijelo Polje, Mojkovac i Kolašin, tako da ću ja saopštiti podatke koje smo mi od njih dobili u toku noći, a to je da su 553 lica pod mjerom izolacije ili samoizolacije. Kako u Kolašinu funkcionišu za sada domovi zdravlja? Šta je sve još opština preduzela? Ja bih kazao da je naša želja da zaista budemo posvećeni i odgovorni u ovoj situaciji i da damo maksimalan doprinos da se eventualno ne pojavi virus ovdje. Kazao bih da su naše službe sve angažovane, da su posvećene svom poslu i da će tako, da kažem, da se nastavi. I mi smo ovdje preuzeli svu tu odgovornost jer želimo učiniti sve što je do nas da eventualno pomognemo ljudima i da odradimo sve te mjere kako ovdje ne bi došlo do zaraze. Također, i Dom zdravlja je spreman za to i kako je juče u obraćanju medijima kazala direktorica te ustanove, Dom zdravlja raspolaže svim potrebnim za sada i kadrovskim i materijalnim mogućnostima kako bi odgovorio tom svom zadatku u ovoj situaciji. Hvala i vama i sve najbolje vam želim. Hvala također.